Poštovani gledalci, evo nas još jednom u Antaliji. Izuzetno nam je čast da razgovaram sa selektorom crnogorske fudbalske reprezentacije, Miodragom Radulovićem. Evo, najpre, hvala što ste pristali da razgovarate s nama. Pa evo, da kažemo, vaš cilj posete ovde u Antaliji je svakako da pratite igrače potencijalne reprezentativce Crne Gore. Pa jeste, ovo je jedna dobra prilika da na dijelu vidimo 20 igrača koji su potencijalni reprezentativci, kandidaci za najbolji tim crnogorskog fudbalske reprezentacije, da porazgovaram sa njihovim trenerima, da vidim kako treniraju, kako igraju, u kojoj su formi. Mart se bliži, tada su nam dvije prijateljske utakmice i ova posjeta Antalije će nam pomoći da sagledamo u kakvoj su formi igrači i da donesemo najbolje odluke. Što se tiče samih igrača, da li ste već onako videli nešto što bi vam odgovaralo za reprezentaciju? Evo i u Vojvodini, sa kojom se nalazimo ovde u hotelu, jedan potencijalni vaš igrač, pa eto malo to da prokomentarišem. Pa svakako, od klubova iz Srbije, gde su na pripremama ovdje i Zvezda i Partizan, Vojvodina, Voždovac, Radnički, Kolubara, ima dosta igrača koji su zanimljivi za nas. Kada govorimo o Vojvodini, tu su dva igrača. Tu je mladi Vukčević, Ivan Vukčević i Kopitović. Oni su na skeneru, pratimo njihove igre, pratimo kako rade, razgovaram sam sa trenerom Đorđevićem, on je pun hvale za njih. Nadam se da će se razvijati onako kako se sada razviju, da će igrati, da će pogotovo mladi Vukčević zaslužiti mjesto u najboljoj postavi, koji je veliki talent i koja je neka perspektiva našeg fudbala. Svakako biće nam drago da pratimo. Ja, inače, i moj stručni štab prate i igre i rezultate i prvenstvo Srbije, tako da svakako teren je jedino mjerilo za poziv u reprezentaciju i svakako ako budu na nivou igrali u Vojvodini, zaslužit će mjesto i u našem nacionalnom timu. Evo, malo pre smo u nezvaničnom razgovoru pomenuli vaše igre u kvalifikacijama za svetsko prvenstvo i pored puno problema, vi ste solidan učinak ostvarili i našli se iza reprezentacija koji su realno u nekom vrhu evropskog fudbala. Pa bili ste svjedoci i sami koliko je bilo naporno i teško ovo takmičenje iz prostog razloga. Prvi put je ove godine, umjesto dvije godine, kvalifikacije za svetsko prvenstvo trajale godinu dana. Plus ovaj COVID režim, sve je to uslovilo da nismo imali ni prilike za prijateljske utakmice. Odmah smo ušli u kvalifikacije, onda ovaj novi sistem takmičenja da smo u prva dva FIFA termina imali za 7 dana po 3 utakmice. Bile su jako izazovne i teške i za veće reprezentacije, a ne za nas koji smo imali mali roster igrača. Na početku kvalifikacije smo postavili cilj da napravimo korak naprijed u odnosu na prethodne kvalifikacije za evropsko prvenstvo. Taj cilj je ispunjen. Postigli smo ono što smo očekivali. Krenula je ta smjena generacija, podmladili reprezentaciju. Bilo je u toku protekle godine 12 novih igrača debitanata, tako da smo jasnu sliku poslali svima i poruku da je teren i igra najbolje mjerilo i vrata reprezentacije su otvorena za sve one koji pokažu nivo igara i ponašanja koji je potreban za kvalifikacije za evropsko svjetsko prvenstvo i za Ligu nacije. Evo, startuje uskoro i nova Liga nacija, znaju se već protivnici, eto, to ćemo malo pomenuti. I koga biste možda priželjkivali u kvalifikacijama za naredno evropsko prvenstvo i da li možemo možda u nekom narednom periodu konačno očekivati da eto i Crna Gora dođe na veliko takmičenje? Pa cilj svih nas i želja je da se Crna Gora konačno nađe na tako jednom velikom takmičenju. Mislim da naš fudbal u cjelini i fudbalski i reprezentativni, ovaj prvoligaški reprezentativni ide unaprijed korak po korak. Ono što ja mogu da kažem je da sigurno smo napravili jednu viziju za budućnost, to je da u sljedećim kvalifikacijama, u ovim takmičenju za Ligu nacija, pokušamo da postignemo što bolje rezultate i što bolje igre, a ujedno i da pripremimo ekipu, da napravimo jedan širi roster koji nam je zaista potreban. Jer vidjeli ste da smo imali puno problema i sa povredama i sa COVID režimom i jednostavno ovaj FIFA novi sistem kvalifikacija i igara vam iziskuje da imate 30 igrača spremnih da u svakom trenutku odgovore igrama na ovom nivou. Tako da se mi nadamo
da smo na dobrom putu, što su pokazali i prethodni rezultati. Trudimo se da u sljedećim ovim Liga nacije utakmicama još nivo igara i rezultata podignemo na veći nivo i konačno da 2023. u tim kvalifikacijama koje ste pomenuli dosanjamo san svih generacija i konačno se nađemo na ovom velikom takmičenju. Biće teško, ali ja sam optimista da smo na dobrom putu i da sve ide ka tome da se i Crna Gora nađe na jednom velikom takmičenju. A da li već priželjkujete nekog možda od protivnika u kvalifikacijama, to se naravno nikad ne zna. Pa teško je to priželjkivati, veliki broj ekipa. Mi smo iz četvrtog šešira i znate da smo uvijek outsideri, uvijek su dvije, tri ekipe bolje od vas, ali ako budemo napredovali kao što je bila protekla godina i nadam se ova, realno je da u tim sljedećim kvalifikacijama bit će i veći broj ekipa koji će da odu, bit će iz grupe po dve i treće će da odu za u onom baražu. Tako da se nadam da ćemo se naći u prve dvije ekipe u toj grupi, kogod da bude, jer smo to pokazali i sada u utakmicama sa Holandijom, Norveškom i sa Turskom, da smo tu na nivou, da nam treba još taj jači roster, da ćemo pokušati da osvježimo ekipu. Već se, evo, i ovdje na pripremama vidimo da mogu da se pojave i sigurno će se pojaviti neka nova lica, već i u martovskim utakmicama ovim prijateljskim. I za kraj, recite mi ovako jedno poređenje sada u ligama srpske i crnogorske. Eto, nismo imali puno prilike da pratimo kod nas na televiziji Crnogorsku ligu, iako ljubitelji fudbala vole da pogledaju. Pa eto, malo da napravite neko poređenje i da li se liga kao i reprezentacija malo uzdiže odnosno u neki prethodni period? Pa sigurno, ja sam 10 godina proveo u inostranstvu, radio sam, vodio sam nekoliko reprezentacija i klubova i sigurno da sam jedan period mog uspješnog rada proveo u Libanu. 4 godine sam bio selektor Libana i prvi put u istoriji Liban se plasirao na prvenstvo Azije. Svo to iskustvo i taj rad pokušaću da prenesem u rad sa našim nacionalnim timom. Crnogorska liga je liga koja ima izuzetan broj kvalitetnih mladih igrača. Vidite da svake godine, u svakom prolaznom roku, najmanje desetak igrača pređe u viši rang takmičenja. Evo, na primjer, prošlo ljeto je otišao Smajić u Kadizu, špansku ligu. Vidite da sada odu ne samo u ligu regiona, nego idu i dalje. Tako da naša liga ima potencijal, ima kvalitet. Većinom to treba da bude razvojna liga, da što veći broj mladih igrača dobije šansu da kroz tu šansu i kvalitet igara koji pokažu odu na veći nivo, veća takmičenja i svakako će to biti benefit za reprezentaciju, jer igranje i rad na većem nivou svakako će pomoći nama da ti igrači budu što spremniji za igre reprezentacije i igre na nivou koje nas očekuju u tim duelima kvalifikacije. Ja vam se puno zahvaljujem na ovom razgovoru i u najmanju ruku želim vam prvo mesto u grupi konferencije i plasman Evropsko prvenstvo sledeće. Hvala i vama, hvala lijepim željama i pozdrav za vaše gledalce.